Sutra večer od 19 časova je tribina u Rudom za pravdu red liste Nebojše Vukanovića, gdje je domaćin naša Jovana, a večeras od 20 časova moraju se iz Trebinja poslati ključne i važne poruke. Ostalo je još 15 dana tačno do završetka izborne kampanje i izbora koji će se održati 2. oktobra, vjerujem, istorijskih i prelomnih. I zato je jako važno da večeras Trebinci i Hercegovci dođu u sportsku dvoranu Miloš Mrdić od 20 časova u Trebinju. Kiša će prestati, kako je najavljeno, negdje već posle 16 časova. Dođite večeras u dvoranu, imat ćemo šta da kažemo, da poručimo. Tu će biti, ako Bog da, buduća predsjednica Republike Srpske Jelena Trivić, član predsjedništva BiH Mirko Šarović. Možda vidite nekog od ministara i premijera. Tu će biti i Mladen Ivanić i Vukota Gojdarica. Biće nosioci lista SDS-a, PDP-a i za pravdu red liste Nebojše Vukanovića i za Narodnu skupštinu Republike Srpske i za predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH. Svi očekuju sa nestrpljenjem skup, vrijeme će se proljepšati. Vidimo se večeras u sportskoj dvorani koja će, vjerujem, biti ispunjena do posljednjeg mjesta, jer mora se iz Trebinja poslati jedna važna poruka i nije prvi put da iz Trebinja iz Hercegovine pale se baklje slobode i vjerujem da će večeras Trebinje pokazati da je iskreno prelomilo i da će biti kao što je nekada bastion slobode, istine i pravde, ne opozicije. Jer moramo se osloboditi terora i tirijanskog režima. Živi zdravo bili, vidimo se večeras od 20 časova. Dođite da skupa pošaljemo jasne poruke i lijepe slike iz Trebinja. Do gledanja!